U toku je javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana razvoja grada Pirota za naredne 3 godine. Cilj javne rasprave je da zainteresovani pojedinci i institucije učestvuju i daju svoje predloge i sugestije. U srednjoročnom planu razvoja grada Pirota predviđene su aktivnosti iz nekoliko oblasti. Kroz konsultacije i javne rasprave svi zainteresovani imaju priliku da utiču na izradu značajnih dokumenata. Do sada je stiglo nekoliko predloga, kaže šefica Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Marija Đošić. To su prosto neke sugestije građana sa kojima se oni sreću na svakodnevnom nivou i koji su pre svega vezani za njihovu najbližu sredinu, odnosno sredinu u kojoj žive. To su uglavnom pitanja iz komunalne infrastrukture, znači putevi, ono što je njima u ovom momentu najbitnije. Ono što smo mi recimo i radili i prošle godine i ove, da smo vrata za komunikaciju i javne konsultacije otvorili od početka izrade ovog dokumenta. Znači, Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj je bila dostupna za sve sugestije tokom izrade ovog dokumenta. Pri izradi dokumenta koji je rađen sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug, a s ciljem što veće transparentnosti, konsultovani su i stručnjaci iz podgrupa u kojima su predstavnici javnog i privrednog sektora, ali i nevladinih organizacija. Pirot je prvi u Srbiji sa ovakvim dokumentom izrađenim u skladu sa Zakonom o planskom sistemu i predviđenom pravnom metodologijom. Javna rasprava kao procedura koja oslikava transparentnost pri izradi svakog akta jeste veoma važno. Pored transparentnosti, javna rasprava pruža subjektima koji u njoj učestvuju da se uključe aktivno. Pored toga što institucije, javna preduzeća, ustanove, sama gradska uprava ima obavezu da participira u izradi ovakvog dokumenta, daje se pravo i mogućnost svima ostalima da zajedno učestvuju u izradi ovakvog za nas važnog dokumenta. Ja ću vas podsjetiti da smo 2022. prvi put usvojili srednjoročni plan i da se on usvoje po principu 2+1, da se poslednje 2 godine revidiraju. Osnova srednjoročnih planova je plan razvoja Pirota do 2027. godine, koji je usvojen pre 2 godine. Javna rasprava o nacrtu srednjoročnog plana Pirota je do 25. februara. Primjedbe, predlozi i sugestije mogu da se dostave na adresu ledo@pirot.rs ili poštom najkasnije do 25. februara do 12 sati na posebnom obrascu koji se objavljuje na sajtu grada.